Dok su tri vakcine širom sveta pohvaljene zbog obećavajućih rezultata kliničkih ispitivanja, ruska vakcina je jedina koju vodeći svjetski mediji odbacuju. Toliko o jedinstvenom globalnom odgovoru na pandemiju virusa korona, ističe u autorskom tekstu novinar Chris Sweeney. Ipak, kako navodi, čini se da postoji svjetlost na kraju tmurnog tunela COVID-19, jer izgleda da je vakcina Univerziteta Oxford uspješna. Početni rezultati istraživanja sugerišu zaštitu od 70%, ali stručnjaci smatraju da bi određenim doziranjem procenta zaštite mogao da se popne na 90%. Vakcina je nastala u saradnji sa kompanijom AstraZeneca. Tokom ispitivanja nije uzrokovala teža stanja, niti je bilo hospitalizacije onih koji su učestvovali u istraživanju. Još jedna dobra strana je to što se može čuvati u običnom frižideru, što isključuje visoke troškove skladištenja. Uprkos različitim lokacijama i publici, svi ovi izvještaji imali su jednu zajedničku stvar. Namjerno su ignorisali Sputnik 5 vakcinu koju je razvila Rusija i koja je prva predstavljena. To je činjenica, naglašava Sweeney. Vest o njenom postojanju objavljena je 11. augusta, a 4. septembra su objavljeni rezultati studije prve faze u najstarijem medicinskom časopisu na svetu, Lancet. Treća faza ispitivanja vakcine je u toku u Rusiji, Belorusiji, Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Venecueli, a pridružit će im se i Indija i Brazil. Sputnik 5 ima efikasnost od 92%, pokazuje dosadašnje istraživanja, a predstavnica Svjetske zdravstvene organizacije u Rusiji Melita Vujnović je prokomentarisala rečima "Optimisti smo". Način na koji mainstream mediji pokušavaju da ignorišu postojanje Sputnik 5 dokazuje da takozvani stručnjaci ne mogu sebi da dozvole da daju bilo kakvu zaslugu Rusiji jer se ne uklapa u narativ koji žele da prenesu. Šta ako je to najmoćnija vakcina? Šta ako je to najbolja opcija? Zbunjujuće je to što toliko ljudi vodi medijske ratove u momentu kada je toliko ljudskih života u pitanju, zaključuje Sweeney u tekstu objavljen na RT.